Ekonomija je zanimljiva nauka. Svakog dana slušamo o razvoju određenih ekonomskih pokazatelja, poput razvoja bruto domaćeg proizvoda, inflacije, nezaposlenosti, berzanskih indeksa. Nažalost, većina ljudi ne zna što se krije iza ovih brojki, ali svi mi znamo da oni utiču na našu svakodnevnicu. Ali kako? Da bi shvatili suštinu ekonomije, neophodno je da shvatimo i razumijemo uzroke i posljedice koje određene događaje imaju na naš život. Kako određene pojave utiču na ljude? Tada ćemo razumjeti da država putem smanjenja poreskih stopa može povećati budžetske prihode. A povećanje kamatnih stopa utiče na svije nas, iako možda nemamo kredit ili štedni račun kod banke. Ili kada se desi određena ekonomska kriza u nekoj dalekoj zemlji, to će uticati na odluku da li će se otvoriti ili zatvoriti neka lokalna firma. Koliko želite saznati još mnogo više o ovim i sličnim pitanjima, na pravoj ste adresi. Dobrodošli na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru.